U Sjedinjenim državama 33 savezne države tuže metu, matičnu kompaniju Facebooka i Instagrama zbog navodne štete koju su ove platforme nanile mentalnom i fizičkom zdravlju djece. Has... U nastanju da poveća profit, Meta je u više navrata obanjivala javnost o suštinskim opasnostima svojih proizvoda. Prikrila je načine na koji Instagram i Facebook izrabljuju i manipulišuju najranjivijim konzumentima, tineđerima i decom. Advokat Matthew Bergman podnio je ranije tužbe u slučajevima digitalnog nasilja na društvenim mrežama, koje su sada postale dio velike tužbe saveznih država. On kaže da su te platforme opasne za mlade ne toliko zbog sadržaja, nego zbog načina na koji su dizajnirane, kako bi promovisale zavisnost. Algoritmi su eksplicitno dizajnirani da maksimalno povećaju angažman korisnika. Ne da daju deci ono što žele da vide, nego ono od čega ne mogu da skrenu pogled. To ih izlaže materijalima koje ne traži, čini da mrze kako izgledaju, da mrze svoja tela, te ih ohrabroje da se rizično ponašaju. Iz METE navodi da nude oko 30 alata i resursa tineđerima kako bi im pomogli da štite svoju privatnost i dobrobit, uključujući i zaštitu od neželjenih sadržaja. Kada odrasla osoba pokuša poslati poruku tineđeru koji je ne prati, videće notifikaciju koja joj daje do znanja da slanje poruka tineđeru nije opcija. Kritičari kažu da bi ova kompanija mogla činiti više, ali da to ne radi. A posljedice prije ili poslije sustignu svakoga, pa i one koji su radili u Instagram. Moja 14-godišnja čerka se pridružila Instagram. Ona i njeni prijatelji su počeli da doživljavaju užasne iskustva, uključujući neželjene seksualne ponude i uznemiravanje. Prijavila je te incidente kompaniji, ali ona ništa nije preduzela. Ne dokazuje svako istraživanje navodnu povezanost platformi društvenih mreža sa štetom za mentalno zdravlje mladih, kaže ova univerzitetska profesorica. Rađene su studije koje pokazuju da postoje koristi od korišćenja društvenih mreža, a postoje i studije koje pokazuju da nema povezanosti između vašeg blagostanja i vašeg korišćenja društvenih mreža. Čarmaraman kaže da njeno istraživanje o mladima pokazuje da oni žele više izbora kada je riječ o online iskustvima. Oni su znali da postoje algoritmi koji pokušavaju da pridobiju njihovu pažnju bez obzira na sve, ali su želeli da istreniraju algoritam. Nisu želeli da se reše algoritma, nego su želeli da se pobrinu da im algoritam pokaže stvari koje žele da vidi. U posebnom pravnom postupku Meta tuži Saveznu komisiju za trgovinu s ciljem da je da ponovo otvori nagodbu o privatnosti iz 2020. godine, u kojoj je Meta platila 5 milijardi dolara zbog narušavanja privatnosti. Iz komisije navodi da se Meta nije u potpunosti pridržavala nagodbe, te traže promjene u sporazumu koje bi kompaniji zabranile da profitiraju od podataka koje prikupe od korisnika mlađih od 18 godina.